Probno polaganje završnog ispita za osmake u školama u celoj Srbiji planirano je za kraj naredne nedelje. O tome, ali i o ostalim aktuelnostima u Dimitrovgradskoj osnovnoj školi Hristo Botev govorili smo u radio emisiji od pola deset sa direktorkom Milenom Stavrov. U našoj osnovnoj školi aktivnosti koje u ovom periodu godine jesu aktuelne, svakako je priprema za završni probni završni ispit za učenike osmog razreda koja će biti organizovana, odnosno sprovedena sljedeće nedelje 22. to je petak i 23. marta. Prvog dana, odnosno u petak 22. marta, probni završni ispit jeste test iz matematike koji počinje u 12 časova, a 23. marta u subotu u 9 časova učenici će polagati test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, a u 11.30 izabrani predmet, odnosno test iz jednog od obaveznih predmeta iz prirodnih i društvenih nauka, a po opredeljenju učenika. Nakon probnog ispita, budući srednjoškolci će imati mogućnost da donesu konačnu odluku iz kojeg će predmeta raditi treći test na završnom ispitu, a pre i posle probnog ispita imaju mogućnost da se pripremaju. Pripreme su jako važne i ovom prilikom naravno podsjetila bih učenike na njihovu obavezu da budu redovni. Pripremna nastava je organizovana za sve i svih predmeta i bilo bi dobro da se što bolje spreme kako bi i na probnom završnom ispitu procenili koliko su do sada spremni, a naravno da na samom završnom ispitu postignu što više poena i obezbede dovoljan broj poena za upis u željene srednje škole. Stavrova se osvrnula i na takmičenje učenika koja su aktualna u ovom periodu školske godine. Kako kaže, uspeh je što u školi imaju plasman za okružna takmičenja iz matematike i književne olimpijade, kao i za republičko takmičenje iz engleskog. Mart mjesec je rezervisan za takmičenja kao i februar. Mogu da kažem da sam ponosna i na učenike i na nastavnike naše škole, zato što su već i ove kao i prethodnih godina ostvarili zapažene rezultate, tako da već imamo i učenike koji su se plasirali i na republičko takmičenje, kao što je španski jezik, zatim fizika. Imat ćemo također i iz svih drugih predmeta takmičenja, opštinska takmičenja su iz geografije, iz biologije bila. Imamo još uvijek i okružnih takmičenja. Nekoga ću sada, nažalost, i propustiti, ali mogu da kažem da sam izuzetno zadovoljna postignućima naših učenika. Također da pohvalim i naše šahiste koji su dobili, odnosno osvojili plasman na republičko takmičenje. Po kalendaru vaspitno-obrazovnog rada i pravilniku za tekuću školsku godinu, proletni raspust za osnovne i srednje škole u Srbiji planiran je od 29. aprila do 6. maja, dok će treće tromesečje biti završeno krajem marta meseca.